Liz Truss, koja opisuje politiku kao putovanje, stigla je na sam vrh kao nova britanska premijerka, tek treća žena na toj funkciji. Malo ko je davao šanse. Na početku izbora među konzervativcima, kada su glasali njihovi funkcioneri, bila je tek na trećem, a potom na drugom mestu. Međutim, tokom izjašnjavanja članstva, stranke sve sklonije populizmu. Pridobila ga je predstavljajući se kao borac protiv establishmenta i elite, te zaštitnica običnih ljudi. I will deliver a bold plan to cut taxes and grow our economy. I will deliver on the energy crisis, dealing with people's energy bills. Njen glavni rival Rishi Sunak, bivši ministar financija, kritikovao je ovaj plan kao neodgovoran, jer će povećati državni dug za više od 100 milijardi dolara. Njen politički put nije bio pravolinijski. Odrasla je u levičarskoj porodici. Kao devojčica išla sa majkom na proteste protiv razmeštanja nuklearnog oružja u blizini Londona. Tokom studija bila je u liberalnim demokratama, zalažući se 1990-ih za ukidanje monarhije, da bi se te kasnije pridružila konzervativcima. Nije imala uspeha u nekoliko prvih pokušaja na izborima na lokalnom nivou. Udata je od 1997. ali je kasnije zbog vanbračne afere jedva izabrana za poslanicu. Postala je 2012. ministarka obrazovanja i od tada je stalno u vladi na raznim položajima, uključujući i posljednji, šefica diplomatije. Zbog čestih promjena stavova, kritičari za nju kažu da je ambiciozna oportunistkinja. Na početku kampanje bila je za ostanak Velike Britanije u Evropskoj uniji, da bi nakon referenduma postala vatrena pobornica Brexita. Vodila je pregovore o sporazumu o slobodnoj trgovini sa Evropskom unijom, uključujući i spornom pitanju trgovine sa Severnom Irskom. Zauzela je veoma tvrd stav, odgovorivši neodređeno na pitanje da li francuskog predsjednika Emmanuela Macrona smatra prijateljem ili protivnikom. The jury's out, but if I become prime minister, I'll judge him on deeds, not words. Si on n'est pas capable entre Français et Britanniques de dire si on est ami ou ennemi, le terme n'est pas neutre. On va vers de sérieux problèmes. Truss je žestoka kritičarka ruske invazije, tvrdeći da se Putin mora zaustaviti u Ukrajini. Pošto Britanija ima nuklearno oružje, kaže da je spremna da pritisne nuklearno dugme u krajnjoj nuždi. Zbog poziranja u tenku u Estoniji i fotografisanja u Moskvi s Šubarom i Belom Mašnom, kažu da podsjeća na ikonu Torijevaca Margaret Thatcher. Ona to negira, ističući da je prilično frustrirajuće što se političarke uvek upoređuju sa Margaret Thatcher. Ipak priznaje da joj je ona najveći politički uzor. Liz Truss neće imati vremena za politički medeni mesec, jer su britanski problemi najveći od vladavine čelične lady. Dvocifrena inflacija, energetska kriza, rat u Ukrajini, nesuglasice sa Evropskom unijom, prestojeći izbori sa opozicionim laburistima koji vode u anketama. Prema istraživanju YouGov, 52% Britanaca smatra da će biti loša premijerka. Uprkos izazovima, Liz Truss je do sada pokazivala zavidno umeće političkog preživljavanja.